U Sarajevu su predstavnici Saveza ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije i Saveza slijepih boraca Zeničko-Dobojskog kantona predstavili i probleme 100%-nih invalida. Od vlasti traže, kako tvrde, ranije obećano povećanje primanja za tuđu njegu i pomoć, te da se budžet za 2018. godinu ne usvaja dok se njihovi problemi ne riješe, te omogući specifičan status i uloga u Zakonu o boračkim udruženjima. Ovu kategoriju ne može predstavljati i zastupati njene probleme, interesuje niko drugi do onaj ko živi u ovoj koži. Tražimo od Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine da svoju ustavnu nadležnost zaštiti kao zakonodavni organ i da izvršnom organu naredi da izvrši ono što se od nje traži.